HTC Vive najavio je karakteristike i funkcionalnosti novog modela Vive Cosmos, kao i bonuse za naručivanje u pretprodaji. Vive Cosmos je najnoviji premium sistem virtualne realnosti zasnovan na PC-u koji je kreiran uz novi nivo dostupnosti i jednostavnosti upotrebe. Dizajniran da raste sa korisnicima tokom vremena pomoću modularnog dizajna prednje ploče koji može da menja funkcionalnosti uređaja, kao što je nedavno najavljena modifikacija Vive Cosmos eksterno praćenje. Cosmos će biti pušten u prodaju u Evropi 3. oktobra, dok je pretprodaja počela 12. septembra. Potpuno novi Vive sistem praćenja pruža pojednostavljenu postavku koja ubrzava i olakšava ulazak u VR pomoću 6 kamera senzora za široko i precizno praćenje iznutra ka spolja. Cosmos ima rezoluciju piksela od 2880x1700, što je uvećanje za 88% u odnosu na originalni Vive, pružajući čistiji tekst i grafiku. Potpuno novi LCD paneli smanjuju razdaljinu između piksela i u kombinaciji sa pravim RGB ekranima umanjuju efekat gledanja kroz mrežu. Jedinstveni dizajn omogućava korisnicima da skaču između realnosti i virtualne realnosti za nekoliko sekundi, bez ometanja VR putovanja. Superiorna ergonomija i udobnost omogućavaju duža VR iskustva, a integrisane slušalice pružaju okružujući zvuk. Cosmos također ima potpuno redizajnirane kontrolere koji povećavaju funkcionalnosti unutar VR-a i pružaju udobnost prilikom dugotrajnih sesija. Cosmos je također kompatibilan sa Vive bežičnim adapterom za one koji žele da se kreću u VR-u, a da ne budu privezani. Vive Cosmos je VR uređaj koji isporučuje sadržaj odmah zahvaljujući uključenoj 12-mesečnoj pretplati na Vive Port Infinity tokom perioda pretprodaje. Svaki klijent koji pretprodaje i naruči Cosmos do 2. oktobra dobit će u kutiji kod za 12-mesečnu Vive Port Infinity pretplatu. Vive Port Infinity pruža neograničen pristup stotinama najbolje ocenjenih VR aplikacija, igara i premium video materijala. Vive Cosmos je prvi uređaj koji nudi Vive Reality System, iznova osmišljeno osnovno softversko iskustvo za Vive, kako bi se VR doživljavao manje kao pokretanje aplikacija, a više kao stupanje između svetova. Cosmos će imati redizajnirani korisnički interfejs koji se zove Lens, radi jednostavne navigacije kroz VR i Vive Port Infinity aplikacije, kao i novi dinamički početni prostor koji se zove Origin. Prostor Origin je platforma za pokretanje VR aplikacija i interaktivnih iskustava koja će rasti tokom vremena.